Posle lošeg starta i skromnog bodovnog salda na početku sezone, fudbaleri Bana će morati da nove bodove potraže na strani. Prvu priliku imaće već ovog vikenda, kada će se u okviru petog kola Šumadijsko-Raške zone sastati sa ekipom Apollon u Kraljevu. Oba tima su loše počela novu sezonu i bodovi su neophodni i jednoj i drugoj ekipi. Kada je u pitanju tabela, domaćin iz kraljevačkog naselja Kovači bolje stoji. Trenutno su deveti sa 3 boda, dok Raščani na svom kontu imaju 1. Jeste, izašli smo iz ove malo teže serije, stvarno prva četiri kola, prve četiri ekipe na tabeli, što se kaže. Pa sad, uslovno rečeno, malo lakši raspored. Moramo da idemo na pobedu. Ići ćemo sigurno dole, isto mlada ekipa, Apollon Kraljevo, tradicionalno dobre utakmice sa njima. Spremit ćemo se dobro, ja se nadam dobro rezultatu iz Kraljeva. Utakmica je na programu u subotu i počinje u 15:30. U okviru sedmog kola okružne lige, fudbaleri Rudara i Granita svoje prvenstvene mečeve odigraće na domaćem terenu. Prvi će u borbu za bodove Baljevčani, koji će ugostiti Mataruge i gde će pokušati da dođu do druge pobede, koja bi ih približila ekipama iz gornjeg dela tabele. Susret u Baljevcu biće odigran u nedelju od 11 časova. Par sati kasnije na teren će i fudbaleri Granita, koje očekuje komšijski derbi. Ekipa iz Jošaničke Banje dočekaće lidera na tabeli, ekipu Radnik iz Ušća. Očekuje nas kao i uvek veoma zanimljiv meč, u kome će gosti tražiti priliku za bodove koji bi ih ostavili na vrhu tabele. Na drugoj strani domaćin bi eventualnim trijumfom zauzeo mesto u gornjem delu tabele. Ušćani trenutno imaju 12 bodova, Granit 7. Utakmica u Jošaničkoj Banji na programu je u nedelju od 16 časova.